Do 25. avgusta primaju se prijave za učešće na 14. sajmu poljoprivrede i privrede Expo 2017 Bačka Topola Topoja, a mogu se obaviti na telefone 712-403 ili 063-1077-640. Za manifestaciju, koja će povodom Dana opštine biti održana od 8. do 10. septembra, vlada veliko interesovanje, kako među ovdašnjim, tako i privrednicima van granica zemlje. Do početka ove manifestacije nameni će se primeriti parking prostori i prilazi javnom preduzeću Tržnica, u čijoj će se velikoj hali okupiti izlagači. Organizator sajma, koji će imati međunarodni karakter, je Udruženje poljoprivrednika Bačka Topola. Suorganizatori su Dom kulture, Opšte udruženje preduzetnika opštine Bačka Topola, Klub proizvođača Gozdoker, Turistička organizacija opštine Bačka Topola, Savez agrarnih udruženja Vojvodine i DOO Veland Palić. Pokrovitelji su opština Bačka Topola, mesna zajednica, Fondacija Betlen Gabor, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, kao i Mađarska nacionalna trgovinska kuća. Fondacija Prosperitati otvorila je četvrti konkursni krug koji je namenjen za podršku preduzetnicima i kupovinu zemlje i kuća. Na konferenciji za štampu održanoj u Subotici, Levente Mađar, zamenik ministra spoljnih i spoljnotrgovinskih poslova Mađarske, predstavio je rezultate prethodnog trećeg konkursnog kruga koji je imao veliki značaj za razvoj poljoprivrede. Potpisani su ugovori sa više od 6.000 poljoprivrednika iz Vojvodine. Predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor je izjavio da se na novom raspisu očekuju srednja preduzeća sa obimom razvojnih projekata od 50 do 500 hiljada evra. Među konkursima postoje i dva koja već traju, radi se o kupovini kuća i zemlje, ali se sada radi o sasvim drugoj koncepciji, to su sada krediti i razvojni programi za srednja preduzeća. Na ovoj konferenciji o investicijama u poljoprivredi sa predstavnikom Fondacije Prosperitati Balintom Juhasom ugovor je potpisao generalni direktor OTP banke u Srbiji Predrag Mihajlović. Suša je ove godine prema preliminarnim podacima u proseku napravila štetu na svim kulturama oko 30%, saopšteno je u Privrednoj komori Srbije. Direktor sektora agrara Veljko Jovanović izjavio je da će suša podići cene poljoprivrednih proizvoda, ali da je još rano govoriti o uticaju na tržište. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je da u ovom trenutku još uvek ne može da se govori o merama koje će država preduzeti zbog nedavnih elementarnih nepogoda, suše i grada, sve dok se ne utvrde tačne razmere pričinjene štete. On je na pitanje novinara šta će država preduzeti povodom suše i grada koji su pogodili pojedine delove naše zemlje, rekao da država priprema analizu nastalih šteta. U Privrednoj komori Srbije kažu da će Ministarstvo poljoprivrede ipak dati preciznu procenu štete, kao i da situacija nije toliko dramatična, iako su neki delovi zemlje više pogođeni sušom. Mala matura u drugom roku biće održana 21., 22. i 23. kada se polažu testovi iz srpskog, matematike, kao i onaj sa kombinovanim pitanjima iz geografije, istorije, biologije, fizike i hemije. Osmaci koji su morali da popravljaju ocene, popravni su polagali do 18. augusta. I u ovom ponovljenom krugu male mature važe ista pravila polaganja male mature kao i u prvom roku. Učenici će imati na raspolaganju 2 sata za 20 zadataka, a testovi će se polagati od 9 ujutro. Kašnjenja se neće tolerisati, a sa sobom mali maturanti moći će da nose samo đačku knjižicu i školski pribor. Rezultati ispita bit će objavljeni najkasnije do 26. avgusta, a za četvorogodišnje škole potrebno je minimum 50 poena ostvarenih na osnovu uspeha iz škole i urađenog ispita. Posle prvog upisnog kruga održanog u julu bilo je više od 8.000 nepopunjenih srednjoškolskih mesta, od čega je oko 3.000 na trogodišnjim i više od 5.000 na četvorogodišnjim smerovima srednjih škola.
Osmaci sada već ne mogu da računaju na slobodna mesta na medicinskim i ekonomskim smerovima, gimnazijama, a u prvom krugu popunjena su i mesta za buduće frizere, ugostitelje i IT inženjere. Vikend pred nama obeležit će 20. avgusta svečanost osvećenja novog hleba i seljačka olimpijada u Bačkoj Topoli, čiju organizaciju nosi ovdašnji klub proizvođača Gozdokr. Svečana zaprežna povorka sa novim hlebom put katoličke crkve Bezgrešne Device Marije krenut će od doma Vašarište u 8:30, a svečana misa počinje u 9 sati. Nakon ove ceremonije na prostoru Vašarišta odvijaće se sadržaj i sedme po redu seljačke olimpijade. Uz niz pratećih sadržaja centralni deo je takmičenje za izbor najseljaka i najseljanke. Predsednik kluba proizvođača i glavni organizator Nimro Tomik navodi da je donja granica za prijavu 16 godina, a gornja nije ograničena. Na ovogodišnjoj olimpijadi, na kojoj će se po drugi put u brojnim veštinama odmeriti i žene, zadaci će za njih, kaže Tomek, biti nešto teži nego lanski. Glavna nagrada u kategoriji takmičarki je bicikl, a najveći seljak na ovom takmičenju kao nagradu dobija tele. Posebne takmičarske sadržaje i nagrade organizatori pripremaju i za decu. Na prostoru Vašarišta u Bačkoj Topoli seljačka olimpijada u nedelju 20. avgusta počinje u 12:30. Veče će zaključiti vatromet u 21 sat i nastup grupe Apoštol nakon vatrometa. Ove nedelje se odvija memorijalni kreativni kamp Betina Brinza. Organizator kampa je Rozalija Bata, od koje saznajemo detalje. Ovako, ovaj kamp je po redu sedmi, spomen kamp, tako ste rekli, mi ga zovemo memorijalni kamp, ali njena funkcija je da bi uspomenu sačuvali od te divne male devojčice Topolčanke koja se razbolela, a divno je radila, slikala, rukotvorine radila i nažalost nas ostavila. Razbolela se i napustila ovaj svet. Nažalost, i ja sam ovako odlučila odmah da održavam njenu uspomenu ovako preko dečjih kampova. Evo, kažem, ovo je već sedma godina od kad je ona umrla. Nema još sedam godina, ali iste godine sam počela prvi kamp. Tri godine sam odrađivala ovo se u zavičajnoj kući u ulici nekadašnje pijace, a četvrta je godina ovdje u mojoj kući, mojem dvorištu od mojih roditelja. Tu sam odrasla i ja sam to polako kao podzidala, nadzidala ili već kako da kažem, malo popravila i od tada ovdje držim to. Kamp se odvija od 14. do 19. avgusta. Koliko učesnika ima i kako protiču ovdje dani, odnosno svaki dan ima neku svoju temu? Pa kažite nam i podelite sa našim gledalcima koje su to teme. Ovako, prvo jeste, počeli smo 14. Malo je dece otkazalo, nije došlo onoliko koliko se prijavilo, a posle jedan po jedan su se nizali deca, ovako opet povisili su brojčano, se povisili, sutra će doći moji mali, dragi unučići iz Bajmoka, tako da će još dvojica biti. Pa tako do 15 će otprilike biti sakupljeno dečice. Koje su teme? Teme, razne su. Počev od slikanja, crtanja sa olovkama, sa bojicama, pa slikali su na crepove od krova, biber crepovima sa uljem. Pa sad, eto, momentalno je slama u pitanju, pozvala sam, u stvari ponudila se jedna divna žena što radi divne stvari iz Subotice, slamarka, ona sad baš radi sa njima. Imamo u nastavku još jako puno programa, ne mogu sad ni da se setim, a imat ćemo i kuvanje sapuna domaćeg, od čega će dobiti po jedan komad sva deca. Kuvamo ovdje, doručak dobijaju, sve dobijaju, tako od doručka do ručka, sveže, šta da još kažem.
Vidimo da ste radili i tehniku na tkanini, odnosno farbanje tkanine. Ono što je veoma zanimljivo, upravo su te majice koje su prošle tu tehniku na njima. Da, skoro sam ja to i zaboravila, vidiš, jeste, bilo im je jako drago, sve su umakali u farbe, šta god su stigli, malo su postali braunske ove majice, ali neka, sretni su, tako da i to smo uradili, da. To mi je pomogla Červenak Erzsébet, ona već evo i prošle godine je to pomagala i sada isto. Znači imate podršku i pomoć vaših koleginica koje su se također oprobale u umetnosti kao i vi. Ono što je veoma zanimljivo jeste da ova deca koja svake godine dođu ovde na veoma kreativan i kvalitetan način provedu, dakle jednu nedelju tokom celog prepodneva su ovde. Ono što je veoma zanimljivo, dakle u izradi je domaći ručak, dakle vi ste zaduženi za to, kao što ste rekli, i svi napici koji se ovde služe su svakako prirodnog karaktera. Svakako su prirodnog karaktera. Sve ove male biljkice što imamo u bašti pretvorimo u divan čaj, dodamo normalno šećera, limuna i jako vole to. Godinama ja to tako radim stalno. Još opet da kažem. Možemo reći da će kruna ovog kampa biti upravo ta završnica kada će svi oni svojim roditeljima prezentovali šta su uradili u ovih nedelju dana, a to će se dogoditi dakle u subotu. U subotu jeste, još tačan sat ne znamo, nismo odlučili, pošto je možda bude jako velika žega, jeli, vidi se da sve se optopljava. Vidjet ćemo kad, ali u subotu će biti odrađeno. Sve ćemo izložiti i poslije toga će sve nositi kući. Na ovogodišnjem 12. po redu u karnevalu meda fokus će biti kao i prethodne godine na našim najmlađim sugrađanima. Karnevalska povorka pod sloganom Mi smo deca vesela će 16. septembra krenuti u 16.30 iz dvorišta osnovne škole Čak i Lajoš. Kretaće se Omladinskom ulicom, glavnom preko ulice Nikole Tesle do manifestacionog trga. Svaka grupa bit će u prilici da se svojim muzičkim programom predstavi na dve lokacije, kod prve bine koja će biti postavljena ispred ovdašnje biblioteke i kod velike bine na manifestacionom trgu. Nakon karnevala u 19 časova sledi koncert našeg bačkotopočanina Žarka Pribakovića, a od 20 časova i 30 minuta publiku će zabavljati Lexington Band. U 21 sat i 30 minuta sledi tradicionalni vatromet, nakon čega se nastavlja koncert Lexington Benda. Organizatori ovogodišnjeg programa obeležavanja dana opštine Bačka Topola upotpunili su 10-dnevni program novim sadržajima. Na manifestacionom trgu 13. septembra bit će održano takmičenje u spremanju ajvara. Izađi mi na teglu sa početkom u 10 časova, kao i pikado turnir. Narednog dana na istom prostoru također u 10 sati. Nosilac organizacije navedenih manifestacija je turistička organizacija opštine. Novi sadržaj je i postavljanje spomen ploče na kuću pisca Erzsébet Juhas i predavanje na mađarskom jeziku povodom obeležavanja 70 godina od rođenja književnice, kritičara i akademskog profesora, čije ime od 2014. godine nosi ovdašnja biblioteka, koja je i organizator ovog događaja. Postavljanje spomen ploče je 14. septembra u 17 časova u ulici Svetozara Markovića 49, a predavanje od 18 sati u potkrovlju biblioteke Erzsébet Juhas. Posljednjeg dana obeležavanja ovog značajnog datuma za opštinu 17. septembra sa početkom u 12 časova bit će održana izložba automobila Tuning and Styling na prostoru javnog preduzeća Tržnica. Organizatori pozivaju sve građane opštine da isprate ove događaje i svojim prisustvom uveličaju svečarske dane. Pokrovitelj manifestacija je lokalna samouprava. Prvenstvo Prve lige Srbije u fudbalu počinje 19. avgusta. Bačkotopolski TSC finiš priprema obavio je na Zlatiboru, a prema rasporedu utakmica u prvom kolu bit će gost Jagodini, dok će u narednom, koje se igra 26. avgusta, ugostiti Radnički iz Pirota. Ovaj meč počinje u 17 časova.
Još danas će biti toplo sa maksimalnom temperaturom iznad prosječnih vrednosti, a već tokom noći, na subotu, na nedjelju i u nedjelju doći će do osveženja mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Početkom naredne sedmice pretežno sunčano i toplije nakon osveženja ovog vikenda, prognostičari od početka naredne sedmice opet najavljuju lepo vreme. Prema nešto drugačijoj prognozi do 2. septembra očekuje se toplo i uglavnom suvo vreme s najvišim dnevnim temperaturama od 27 do 33. Kiša ili lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom prognoziraju se oko 19., 20., 24., 25. i 28. avgusta. U periodu od 2. do 5. kao i 8., 9., 12. i 13. septembra očekuje se pojava kiše, mestimično ili lokalnih pljuskova praćenih grmljavinom.